Ubice Đogića nemaju policijski dosije, ovo im je prvi zločin. Istražitelji su na mestima gde su nađena tela porodice Đokić i njihov zapaljeni automobil Passat pronašli DNK tragove koji su poslati na analizu u Nacionalni kriminalistički i tehnički centar i svi tragovi se trenutno upoređuju sa biološkim tragovima koji se već nalaze u bazi NTKC. Ukoliko ne dođe do poklapanja tragova izuzetih sa mesta zločini tragovi iz baze, to može da znači da ubica vlasnika menjačnice Gorana Đokić iz Areksinca, njegove žene Gordane kao i ćerke Lidije nije ranije hapšen. Forenzičari su danima pregledali teren u selima Tešica i Muravac, gde su nađeni spaljeni auto i tela i uzimali sve moguće tragove. Na ruku im je išlo što je vreme bilo suvo, pa su mogli nesmetano da uzimaju dokaze jer i kiša nije uništila, navodi se. Navodno je pronađeno više DNK profila. Ti tragovi su poslati na analizu. Naime, naša policija ima bazu DNK profila u kojoj se nalazi i svi biološki tragovi izuzeti sa mesta zločina i bioloških tragova ranije hapšenih osoba. Ukoliko se materijal nađen u Tešici i Muravcu ne poklapa s nekim od materijala iz baze, to znači da ubica ili nije ranije hapšen, ili je vršio krivična dela, ili da jednostavno nađeni DNK profili uopšte ne pripadaju ubici.